Od 15. marta ove godine u svih 170 filijala Penzijsko-invalidskog fonda u Srbiji i na sajtu počelo je prijavljivanje za penzionerske kartice, a već od danas penzioneri će taj posao moći da završe i u 1500 poslovnica Pošte Srbije. To je nastavak dobre prakse saradnje sa državnim preduzećima, lokalnim samoupravama, gde smo našim penzionerima omogućili da u svom mestu, u svojoj mesnoj zajednici, u svojoj pošti dođu i prijave se, iskoriste mogućnost da se prijave za penzionersku karticu nove generacije. Podsjetit ću da smo potpisali preko 350 sporazuma sa različitim državnim institucijama i privatnim sektorom i da se 660.000 penzionera prijavilo za penzionersku karticu nove generacije. Ova usluga koja će se pružati u poslovnicama Pošte Srbije zahtevaće obuku radnika da svakom penzioneru ponude mogućnost preuzimanja penzionerske kartice, kaže VD direktora Pošte Srbije Zoran Đorđević. Mislim da je bilo sasvim logično da Pošta Srbije kao javno preduzeće, kao sastavni deo i kao neko ko je jedan od glavnih činioca kad je u pitanju usluge koje se pružaju našem stanovništvu, a pogotovo penzionerima, gde penzioneri imaju, kad gledamo o platnim institucijama, najviše poverenje u Poštu Srbije, obzirom da najveći broj njih svoje usluge upravo i penzije podiže i koristi preko Pošte Srbije. Svakako je bilo logično da mi budemo deo ovog celog projekta. Mi ćemo videti da edukujemo naše zaposlene na šalterima, da svakom penzioneru ponude tu mogućnost, obzirom da ne zahteva neku previše veliku proceduru i mnogo vremena, a dobit će penzioneri u buduće veliku korist od svega toga. Penzionerska kartica treba da omogući penzionerima u Srbiji popuste u prodavnicama, restoranima, banjama, salonima, povoljnije zdravstvene preglede, besplatan ulaz u pojedine ustanove kulture. Kartice će biti aktivne od oktobra.